Pirotski radnički su ovoj sezoni specijalizovao za derbije. Beli su na stadionu Švajcarija bili bolji od lidera prvenstva Zlatibora, ali je na kraju domaćin ipak iščupao jedan bod. Rezultat 1-1. Počelo je prilikom za Bele. Mirković je šutirao pored gola. Na drugoj strani pokušao je Vesić. Vredan pomena je i udarac Pobulića. Čupić brani. Najopasniji u domaćem timu Vesić šutirao je glavom pored gola. I onda u finišu prvog dela radnički dolazi u vođstvo. Topovski udarac Spasića, Čupić brani. Posle kornera koji je izveo Pobulić, uz malo sreće, Spasić je savladao golmana Zlatibora. Minut 43. Drugo poluvreme svojim pokušajem otvorio je Spasić, Čupić brani. U 54. minutu Zlatibor dolazi do izjednačenja. Posle centra šuta Jovanovića, defanzivci Belih nisu ispratili na drugoj stativi Đokića i on je savladao Gančeva. Isti igrač šest minuta kasnije šutirao je pored gola. Radnički u finišu imao dve meč lopte za pobedu. Posle prodora Mirkovića, Beli su imali kontru 3-1, ali je pas prema Spasiću bio neprecizan i on nije uspeo da savlada golmana Čupića. Na drugoj strani Gančev zaustavlja udarac Stamenića. Na kraju, sjajna asistencija sa zemlje Manića za Pobulića, ali on šutira pored gola. Ostalo je Zlatibor Radnički 1-1. U narednom 20. kolu radnički u ponedeljak od 13 sati dočekuju Pirotu ekipu OFK Žarkova.